Ranijim predloženim rešenjima porez advokatima trebalo je da bude povećan od 30% do 100%. Posle njihovih žalbi iz Ministarstva financija stiže novi predlog, kojim advokati takođe nisu zadovoljni. Paušalni prihod može uvećati primenom ove uredbe najviše do 10%. U prvoj godini primene povećanje porezne osnove u odnosu na prethodnu godinu. Većina, a to ne samo većina, nego svi članovi recimo mog upravnog odbora, pa vidim i ostalih, su protiv ove tačke 4, gde se kaže da se obavezuje Advokatska komora Srbije i komora u njenom sastavu da prvog dana nakon potpisivanja ovog sporazuma prekinu obustavu rada. Znači mi tu tačku ne želimo da prihvatimo. Zbog prekršaja odluke Advokatske komore Srbije o obustavi rada, privremenom zabranom bavljenja advokaturom kažnjeno je 8 advokata iz Niša. Protiv njih je pokrenut postupak, u toku je, postoje disciplinski sud koji će odlučiti o tome. Iako su nedavno usvojene izmene zakona o javnom beležništvu, advokati i dalje ne pristaju na to da njihove ugovore notari prilikom overe mogu da menjaju. S druge strane, predsjednik Komore javnih beležnika Miodrag Đukanović ocenjuje da bi ovakvi zahtevi advokata predstavljali suštinsku izmenu koncepta javnih beležnika, jer bi se u tom slučaju njihov posao sveo na overitelje potpisa, što je, kako ističe, apsolutno neprihvatljivo.